Bošnjački kulturni centar Džemat Ansi organizuje tradicionalni turnir u fudbalu koji će se održati u nedjelju 7. maja ove godine u Ansiju, Francuska, s početkom u 9 sati. Prijave ekipa vrše se do 2. maja. Projekat je popraćen raznovrsnom bosanskom kuhinjom i bezalkoholnim pićem po povoljnim cijenama kao i zabavom za djecu i odrasle. Također bit će organizovan i mini fudbalski turnir za djecu. Turnir nosi moto Made in BiH i u skladu s tim sve naše nagrade za pobjedničke ekipe kao i hrana i piće za posjetioce su kupljeni u Bosni i Hercegovini. Sponzori turnira: LCF Fasade, K2S, Poljoprivredno gazdinstvo Suljić Sultanovići, CDA Renovacion Construction, Mensel DOO, Selmil Haziri, Yilmaz Olmez, LLD, Garaž DAT, Mondial Frižideri, Armin Muharemović Keša. Medijski pokrovitelj Radio Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Radio Bir. Pozivamo sve naše prijatelje na jedno lijepo druženje. Nedjelja 7. maj 2017. godine. Sve dodatne informacije u vezi turnira dostupne su na Facebook stranici Džemat Ansi. Volimo te Bosno, dobro nam došli.